ishin gjithë populli, sytë në televizion, lojme, më shtu. Kur kam dëgju për atas, jam shoku, thash fëmija, që kam faj fëmija. Se që po akuzon anë për atras, unë se kom shti në mendat. Hladan vazduh u peći, Agron Kolčako osjeća još jače, iako zima još nije počela. U ovo doba teško mu pada da poseti kuću roditelja gde je proveo detinjstvo. Budi mu kaže gorka sećanje iz 17. decembra 1998. Kuću su pre svitanja opkolile srpske policijske snage. Agronu je bilo 26 godina. Uhapšen je za zločin koji nije počinio. Kam qenë në gjumë. Në gjumë, se ora 4 me njëzët ka qenë. Vëqë kur kanë trokit në derë, kom hapë derë, një në hyjë. Agron Kolçaku, thash po. I dini polis, i ka tregu kolegës vetë me to radio lidhje. E në zonëm terroristin, që ka që kumë, mi kanë lidhë durët, më kanë marë. Agron je kasnije shvatio da se sumnjiči za ubistvo nekoliko osoba nedaleko od njegovog naselja. U mirnoj ulici, kao zaleđen u vremenu, stoji mali objekat koji je nekada bio multijetnički kafić. Zvao se Panda. U njemu se 14. decembra 1998. uveče zabavljalo nekoliko ljudi, među kojima su bili i mladi Srbi. Oko 20 časova na glavni ulaz ušle su dve maskirane, naoružane osobe. Krenuli su rafali. Ubijeni su Ivan Radević, 25-godišnjak, Ivan Obradović, star 14 godina, Vukota Gvozdenović, 16-godišnjak i Dragan Trifović, star 17 godina. Od rana su u bolnici preminuli 18-godišnji Svetislav Ristić i 17-godišnji Zoran Stanojević. Lokali kanë ndryshuar shumë ndër vite, por brenda gjenden ende gjurmët e plumbave që para 25 vitesh i lanë të vrar 6 të rinjë serb. U lokalu e te noći bio i vlasnik Suad Šabović. Napadače nije video, ali je video šta su uradili. Uglavnom, samo su se otvorila vrata i počelo je da prašti. Tako reći, znači po nekom uviđaju skoro 60 metkova. Metaka. Sam događaj, sama slika, verovatno ne bi poželao nikome. Sve smo gledali, nažalost nismo, pošto su vrata otvorena na stranu gde smo se nalazili, znači nismo mogli da vidimo ljude koji su pucali. A ljudi koji su pucali bili koji su preživeli, ovi koji su preživeli i koji su bili za stolom i koji su gledali njih u, tako reći, u lice, oni su videli da su nosili fantomke. Bukvalno se pucalo s vrata, razumete? Bukvalno se pucalo sa vrata. Da, brat je bio ranjen, noga. Do njega, nažalost, on je odmah pao od pokojnog pašenoga koji je sedao sa mnom, njegov sin. Ubistvo u Pandi se desilo u vreme visoke međuetničke tenzije između Albanaca i Srba na Kosovu. Rat između srpskih snaga i oslobodilačke vojske Kosova je već počeo. Na dan ubistva u Pandi, srpske snage su ubile nekoliko pripadnika OVK dok su prenosli oružje iz Albanije na Kosovo. No ubistvo u Pandi se u srpskoj zajednici gledalo kao na osvetu.
Odmah nakon sahrane, krenuo je pretres albanskih kuća u Peći. Šestorica Albanaca su uhapšena i odvedena u zatvor u Peć, da bi se kasnije prebacili u zatvore u Srbiji. Mesecima je Agron, zajedno s ostalima, bio maltretiran u ćeliji, bez kontakata sa porodicom. Bešen će se koji meša na ta, što će nukin džefra, nukin na ta gardijan tregult, burget, koji beše bogat piruga, nukin a ta, bo, ješen pa špirta, ta, trenšen deri na Livanovcija. Koji to odka čeni, pa ten boni burat, malo me, oj, trenšen, štešen, ta, kfilšen, pak, a pet vas lažim od maltretimec. Uhapšeni Albanci su oslobođeni nakon 12 meseci. Nije bilo dokaza da su povezani sa zločinom. Godinama se u srpskoj zajednici međutim verovalo da su za taj zločin odgovorni Albanci. Pravac kome je država i tadašnja vlast 98. 9. pa i kasnije želela da ova priča odeje, priča u pravcu da su to uradila lica albanske nacionalnosti, a da za takvu tvrdnju jednostavno ne postoji bilo koji dokaz. Od završetka rata na Kosovu 1999. godine nije se mnogo govorilo o mogućim izvršiocima ubistava u Pandi. Tek 2013. godine Aleksandar Vučić, koji je u to vreme bio potpredsjednik vlade Srbije i koordinator službe bezbednosti, nagovestio je da zločin možda nisu počinili Albanci. A dokle nam je stigla istraga povodom ubistva mladića u kafiću Panda u Peći? A jesmo li mi stvarno ustanovili ko je ubio tu našu decu? Ili ćemo da budemo iznenađeni u budućnosti? Hoćete kažete da to nisu bili albanski teroristi? Ja hoću da kažem da mi za to nemamo dokaze. Naprotiv. Ja hoću da kažem da ima mnogo strašnih stvari sa kojima ćemo morati da se suočimo. I hoću da kažem da ćemo mi te probleme da rešavamo. Zato što od laži se ne živi, od prevara se ne živi. Vučićeva izjava promenila je sumnju u vezi sa izvršiocima zločina u kafiću Panda. Pojavila se mogućnost da su to mogle da isceniraju srpske institucije. Iako vlasti Kosova nisu provele istragu, institucije zločin pripisuju Srbiji. Tužilaštvo za organizovani kriminal Srbije pokrenulo je istragu 2016. godine, 18 godina nakon ubistava. Slučaj je označen kao strogo poverljiv, te nema puno informacija o njemu. Iz tužilaštva su potvrdili da su saslušali desetke svedoka, te da je istraga u toku. 25 godina od ubistva nema ni optužnice, ni osumnjičenog. Advokat porodice nastradali kaže da one stalno traže sastanak sa predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem. Međutim, ovaj sastanak, iako je Vučić obećao, još se nije održao. Ali nije to poenta. Ovde je poenta da mi, da nam zaista neko rekonstruiše šta se 14. decembra 1998. dogodilo. Da li država s tim ima veze ili nema veze? Ako država ima veze, ko predstavlja državu? Ko simbolizuje državu? Ko je u ime države doneo odluku da se šest ljudi strelja u Pandi? Da li taj čovjek živ? Nije živ. Šta je bila poenta? Šta je bio cilj? To su sve pitanja na koje odgovore očekuju porodice žrtava, a žrtve zaslužuju bar istinu, ako ne pravdu. Decembar 98. u Peći dobro pamtim Nataša Kandić. Kao tadašnja direktorica Fonda za humanitarno pravo u Srbiji, istraživala je slučaj Panda. Ona drži državu Srbiju odgovornu za otkrivanje istine. Meni se čini da je najtačnije ono što se videlo u javnosti, da je posle tog događaja u Pandi
nastupila jedna nova atmosfera na Kosovu i tu atmosferu je diktirao taj jedan nove strašno, da kažem, jake emocije kod Srba. Ta mržnja prema Albancima je dostigla neviđene razmere. I onda se zapravo videlo da je taj slučaj proizveden, da je ocenjen u institucijama oni koji su kreirali šta će se tu strategiju na Kosovu, da je bilo potrebno tada u to vreme, u decembru, pojačati taj loše odnose između Srba i Albanaca, pojačati toj neprijateljski odnos prema Albancima. O dvorištu nekadašnjeg kafića Panda danas brine Mustafa Vejsa. Kupio ga je s kućom 2014. godine. Kaže da ga oko godišnjice ubistava često posećuju novinari i drugi. Iako objekat koristi kao magacin, izgled mu nije menjao. Vlada Kosova je početkom oktobra 2023. godine ovaj lokal uvrstila na listu trajne zaštite. Premijer Kosova Albin Kurti je rekao da će lokal služiti kao kolektivno sećanje na zločin koji je, prema njegovim rečima, počinila Srbija. Ova odluka iznenadila Mustafu, koji ne zna kako će njegova imovina biti zaštićena. Ortetura estetic, trasin mu, tunen bise dojm. Čka donen dol me ket lokal? Čuš dojm me bo me ket lokal? A dojm tak thujem që kur që ka qenë kafici Panda për para, a dojm me bo një farloj muzeje, a čka dojm me bo nuk pedim. Za rasvetljavanje zločina starog četvrt veka među sagovornicima Radija Slobodna Evropa nema puno optimizma. Nataša Kandić smatra da pritisak ipak mora da se nastavi. Nećemo detalje saznati, ali ono što javnost mora da ima u vidu da je njen zadatak da vrši pritisak, da država prizna da je to državni zločin.